Povređene devojke starosti od 20 do 23 godine zadržane su na lečenju u Kragujevačkom kliničkom centru. Jedna ima teže povrede grudnog koša, druga je zadržana na lekarskom posmatranju, dok je treća devojka zadobila povrede opasne po život. Radi se o teškim povredama oba donje ekstremiteta i kalice. Operisana je od strane ortopedske ekipe i trenutno je reanimacija u toku. Životno je ugrožena. Kako saopštava policija, do nesreće je došlo kada je Ivica K. iz Kragujevca vozilom Fiat Marea, kojim se kretao desnom saobraćajnom trakom prema petlji Zvezda, naglo skrenuo u levu stranu, pa je došlo do kontakta sa vozilom marke Audi, u kojem se nalazilo 5 devojaka. Audi je zatim udario u betonski branik, nastavio kretanje i levom bočnom stranom naletao na metalni stub ulične rasvete. Uviđaj je izvršio istražni sudija Osnovnog suda u Kragujevcu, koji je naložio varandi tehnički pregled oba vozila. Ivici K. određena je mera zadržavanja u trajanju od 48 sati, posle čega će uz krivičnu prijavu biti sproveden kod istražnog sudije.